područja najznačajnije oblačnosti i u Srbiji pretežno vedro. A veći deo Evrope je pod uticajem tople vazdušne mase, u našoj zemlji temperatura je iznad prosečnih vrednosti. I u ponedeljak će biti sunčano i toplo vreme sa maksimalnom temperaturom do 25 stepeni, utorak prozno oblačenje sa kišom i osetno svežije, temperatura niža za 10 stepeni u većini mesta. U sredu postepeno razvedravanje. U Novom Gradu sunčano i toplo vreme, jutarnja temperatura 8, najviša dnevna u Beogradu 23 stepena. I u Novom Sadu sunce i toplo vreme, temperatura jutarnja 5, maksimalno dne 23 stepena. Sunčano i toplo i u Kragujevcu temperatura ujutru 3 stepena, a najviša dnevna zato će biti 22. I u Nišu sunčano i toplo vreme, temperatura jutarnja 5 stepeni, maksimalno dne 23 stepena. U Prištini temperatura jutarnja samo 2 stepena, najviša dnevna 20 stepeni, viša 22 i sunce. Vreme naredni dan. I naredni dana u Srbiji sunčano i toplo vreme sa temperaturom do 25 stepeni u ponedeljak. U utorak prolazan oblačenje sa kišom i osetno svežije, temperatura niža za 10 stepeni u većini mesta, a od srede razvedravanje i ponovo postepeno toplije. Biće još i sunca i proleća, zato ostanite kod kuće, budite uz RTS.